U posljednjih desetak dana ciklonizacija gotovo bez prestanka obavlja tretmane protiv komaraca u prigradskim i naseljima uz Dunav. Zbog ovogodišnje nezapamćene hiperprodukcije, koje su pogodovale velika količina padavina i visoke temperature, akcija će biti nastavljena i narednih dana. Građani treba da znaju da tretmani se rade svakodnevno i da je ciklonizacija u saradnji sa gradskom upravom stvarno uradila sve da građani budu maksimalno zaštićeni koliko je to moguće u ovakvoj godini. I svim slobodno da kažem i da građani Novog Sada jesu najzaštićeniji u regionu, a kad kažem regionu onda mislim na ceo ovaj potez od Hrvatske, Bosne i Srbije. Zaprašivanje komaraca sa zemlje i iz vazduha ima svoje prednosti i mane. Razlika je u tome za koju vrstu komaraca i u kojim uslovima se obavlja, objasnio je Aćimović. Tretmani sa zemlje su uspešni kada su u pitanju ovi kućni komarci koji prenose virus zapadnog Nila. Tretmani iz vazduha protiv odraslih komaraca koriste se samo u zaštitnim zonama uz Dunav, jer po zakonu i prema tim evropskim standardima po kojima radimo, tretmani iz vazduha i nisu dozvoljeni iz naseljenog mesta. Podsećamo da je u saradnji sa gradskom upravom ciklonizacija na početku sezone podelila svim mesnim zajednicama BT tablete. Reč je o biološkom preparatu koji uništava larve komaraca. Odziv sugrađana bio je mnogo veći nego u prethodnih godina i već su potrošene prve količine. Pozivaju sve zainteresovane da ih ponovo preuzmu jer će ovo gradsko preduzeće isporučiti novu turu.